Novo zaraženih u posljednja 24 sata imamo 1748, što je neznatno više nego pred 7 dana kada smo ih imali 1710. Trenutni broj aktivnih slučajeva u Republici Hrvatskoj 9299. 14-dnevna stopa na 100.000 stanovnika je 411,46 i kao što na našoj karti koju pratimo svakodnevno možemo vidjeti, čitava Hrvatska u crvenom, osim i nadalje Istre koja je u narančastom i koja ima u ovom trenutku incidenciju od 121,19. To je dakle najniža incidencija i stopa u Republici Hrvatskoj. One podatke koje sam iznio gore, da je u sklopu uvođenje nove sigurnosne mjere, testiranje radnika u zdravstvenom sustavu, u istom testirano 11.267 osoba, od kojih je pozitivno njih 41, a odbilo se testirati njih 36, nadam se da će oni svoju odluku o netestiranju imati privremeno, odnosno da će se odlučiti ipak u jednom trenutku testirati. Ravnatelji su dobili naputak još jednom razgovarati i educirati sve one djelatnike o važnosti provođenja ove nove sigurnosne mjere. I na kraju mi samo još dopustite nešto što je iznimno važno, a to je da danas obilježavamo Nacionalni dan borbe protiv raka dojke, ono što smatram iznimnim uspjehom, da nismo imali veće odgađanje ili prolongacije ovog nacionalnog programa koji je od iznimne važnosti za sve naše dame. Naime, iako bilježimo smanjenje posjeta od otprilike 10%, ipak ovaj nacionalni plan daje i dalje iznimno vrijedne rezultate. Ako gledamo prosjek zadnjih 5 godina, oko 25% je smanjen mortalitet od ove teške bolesti. Znači, prevencija, odnosno rano otkrivanje promjena doista može spasiti život, stoga apeliram na sve naše sugrađanke da se odazovu na pregled u sklopu nacionalnog programa ranog otkrivanja raka dojke.